Fudbaleri Vojvodine pobedili su ekipu Proletera rezultatom 1-0 u gradskom derbiju 21. kola Superlige Srbije. Strelac jedinog gola bio je Drinčić u 56. minutu. U narednom kolu Vojvodina u subotu gostuje Crvenoj zvezdi, a Proletar dočekuje Inđiju. U ostalim susretima 21. kola postignuti su sledeći rezultati. Čukarički Crvena zvezda 0-2, Napredak Javor 1-1, Mačva Rad 1-0, Partizan Radnik 3-0, Inđija TSC 1-1, Spartak Radnički 1-1, Mladost Voždovac 2-1.